Poštovani predsjedniče države gospodine Milatoviću, predsjednica Ustavnog suda gospođa Armenko, vrhovni državni tužioče gospodine Markoviću, predsjedniče sudskog savjeta gospodine Korać, predstavnici Ministarstva pravde, Advokatske komore, Komore javnih izvršitelja, drage sudije, predsjednici sudova, državni tužioci. Čini mi posebno zadovoljstvo da vas pozdravim sa ovog mjesta i čestitam Dan crnogorskog sudstva 29. oktobar, ustanovljen po datumu iz 1798. godine, kada je donijet zakonik opći crnogorski i brdski, poznat kao zakonik Petra I. Za ono vrijeme, tim zakonom ustanovljen je moderni koncept organizacije državne vlasti. Narodna skupština, opšti crnogorski zbor kao zakonodavni organ i praviteljstvo suda crnogorskog i brdskog, koji je vršio sudsku i upravnu funkciju. Brojni su i drugi kulturni spomenici koji čini pravnu istoriju Crne Gore. Crnogorske sudije uvijek je krasila težnja za vladavinom prava, za očuvanje nezavisnog i samostalnog sudstva kao ustavne kategorije. Crnogorski sudovi su od početka godine imali ukupno u radu 137.884 predmeta, od čega su primili 70.320 predmeta, tako da je stopa ažurnosti 87%, a broj starih neriješenih predmeta je 6.680. Sudskom sistemu nedostaju 63 sudije, od čega 3 predsjednika suda, uključujući i predsjednika Vrhovnog suda. VD stanje u Vrhovnom sudu traje skoro 4 godine. Tako je stanje nedovoljno za puni autoritet sudske vlasti, ali to je naša realnost, nužnost u ovom izazovnom periodu i posljedica neodgovarajućih normativnih rješenja i praksi. Želim da iskoristim ovu priliku da naglasim da, iako je u VD stanju, Vrhovni sud je ispunjavao sve obaveze iz nacionalnog okvira kao i iz pregovaračkog procesa. Međutim, apelujem da svi državni činioci daju sve od sebe da izađemo iz ovakvog stanja. Zato danas širimo poruku da se unutar sudske vlasti razumijemo, da čujemo jedni druge i da ćemo dati doprinos za izbor lidera crnogorskog sudstva. Okončanje VD stanja u ovom momentu je prioritet, ne samo zbog evropske agende, već zbog afirmacije vladavine prava u građanskoj Crnoj Gori posvećenoj promociji, poštovanju i zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda. I ove godine poštujemo tradiciju da se na Dan crnogorskog sudstva osvrnemo na ono što je urađeno u posljednjoj godini. Uspješnim korištenjem sredstava iz IPA Fonda Evropske unije u okviru projekta unapređenje efikasnosti sudstva renovirano je i predato na upotrebu nekoliko zgrada sudova. Na zgradi u kojoj je sjedište Vrhovnog i Apelacionog suda Crne Gore, Višeg suda u Podgorici, izvršeni su radovi na rekonstrukciji fasade i krova, a poboljšana je i energetska efikasnost. Također, adaptirane su zgrade osnovnih sudova u Podgorici, Nikšiću, Kotoru i Beranama, kao i zgrada osnovnog i višeg suda u Bijelom Polju. Vrijednost ovih radova iznosila je 3.500.000 eura. Kako izgledaju renovirane zgrade, imat ćete prilike da pogledate u kratkom filmu. Uloga sudske vlasti ostala je vidljiva u postupku pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji kroz učešće njenih predstavnika u radnim grupama za pregovaračka poglavlja 23 i 24. U okviru pregovaračkog procesa predstavnici sudstva aktivno su učestvovali u radnim grupama posvećenim izmjenama i dopunama seta pravosudnih zakona, čije usvajanje je dovelo do izvještaja o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila IBAR. Tako su crnogorske sudije sa drugim predstavnicima sudstva pripremali rješenja za unapređenje Zakona o sudskom savjetu i sudijama, Zakona o sudovima, Zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću, Krivičnog zakonika Crne Gore i Zakonika o krivičnom postupku, a ispunjavale su i druge važne obaveze iz programskih aktivnosti međunarodnih partnera, usvajali interna akta za lakše i brže sprovođenje pravde. Treba podsjetiti da je sudska vlast dala izuzetno značajan doprinos u procesu pristupanja Crne Gore NATO savezu, zbog čega sam uvjerena da ćemo i u narednom periodu učešće u procesu pristupanja Evropskoj uniji potvrditi našu ulogu.
Prethodnu godinu obilježila je dugotrajna i stručna izazovna evaluacija, peti krug evaluacije nacionalnog sistema djelotvornosti mjera protiv pranja novca i finansiranja terorizma, koji su učestvovali i predstavnici crnogorskog sudstva. U okviru evaluacije koju je sproveo Komitet eksperata Savjeta Evrope, Manival, tim evaluatora posjetio je Crnu Goru, razgovarao sa sudijama Vrhovnog i Apelacijnog suda Crne Gore, Višeg suda u Podgorici, Višeg suda za prekršaj Crne Gore i suda za prekršaj u Podgorici. Konačan izvještaj za Crnu Goru razmotren je i usvojen na 66. plenarnoj sjednici Manivala, koja je održana u decembru 2023. godine u Strasburu. Dobili smo pozitivnu ocjenu, izbjegli smo sivu listu i to nas obavezuje da u buduće to potvrđujemo i svojim odlukama. Postupkom evaluacije u ime crnogorskog sudstva uspješno je koordinirao Vrhovni sud Crne Gore. Krajem prošle godine, nakon prijema mišljenja Evropske komisije, Vrhovni sud Crne Gore u saradnji sa Vrhovnim državnim tužilaštvom izradio je smjernice za primjenu sporazuma o priznanju krivice na temelju analize Vrhovnog suda o kaznenoj politici za najteža krivična djela. U kontekstu sagledavanja potrebe za poboljšanjem rada specijalnog odjeljenja Višeg suda u Podgorici, donijet je plan za osiguranje funkcionisanja tog odjeljenja, koji sadrži 24 efikasne mjere za ključne segmente rada odjeljenja, a oslanja se na dio preporuka koje je sproveo OEBS u projektu monitoringa suđenja u predmetima organizovanog kriminala i korupcije. Ispunjenje predviđenih ciljeva zahtjeva punu posvećenost svih nadležnih organa. Nakon plana sprovedena je analiza predmeta specijalnog odjeljenja Višeg suda u Podgorici, sačinjen izvještaj Komisije za kontrolu i nedavno smo usvojili smjernice u saradnji sa međunarodnim partnerom koje sadrže neophodne korake za svakodnevno postupanje specijalnih sudija, što treba da dovede do uspješnog rukovođenja kompleksnim predmetima. Vidjeli smo probleme specijalnog odjeljenja, prepoznali smo i registrovali sve pritiske koje se vrše na ovo odjeljenje. Radili smo i radit ćemo i dalje kako bi kolegama iz ovog odjeljenja još više pomogli. Kada je u pitanju saradnja sa drugim državnim organima, sa zadovoljstvom ističemo da je u maju ove godine potpisan sporazum o međunarodnoj saradnji u oblasti trgovine ljudima koji sadrži u fokusu zaštitu prava žrtava. Taj sporazum potpisan je sa Vrhovnim državnim tužilaštvom, 4 ministarstva, 3 javne ustanove i 3 nevladine organizacije. Na sastanku predsjednika svih sudova koji smo nastavili da održavamo, Vrhovni sud je sugerisao sudovima da komuniciraju sa javnošću saopštenjima koja treba da sadrže kratke razloge presude u dijelu obrazloženja o vrsti i visini izrečene kazne, naročito u predmetima nasilja nad ženama i maloljetnicima. Nastavljena je međunarodna saradnja učešćem predstavnika Vrhovnog suda na međunarodnim konferencijama, sastanak mreže predsjednika Vrhovnih sudova Evropske unije u Beču i u Atini, otvaranje sudijske godine Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, Kasacionog suda u Parizu, seminaru ACA Evrope u Zagrebu. Sudije Vrhovnih sudova Crne Gore, Republike Kosova i Albanije u Podgorici i Prizrenu razgovarali su o garancijama samostalnosti i nezavisnosti sudija, strukturi Vrhovnih sudova, sudskih savjeta, uporednoj praksi i vetingu kao sve aktuelnom pitanju. U cilju analiziranja uporednih iskustava država u regionu, posebno imajući u vidu da u crnogorskom sudstvu postoji problem nedostajućeg velikog broja sudija, nastavili smo komunikaciju sa kolegama sa Kosova i putem videolinka. U okviru sprovođenja Eurol 3 projekta nastavljene su redovne aktivnosti usmjerene na rješavanje starih predmeta i izradu plana racionalizacije pravosudne mreže. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država donirala je opremu za multimedijalnu salu Vrhovnog suda u vrijednosti 150.000 eura i korištenjem ove opreme omogućeno je održavanje konferencija, unaprijeđena je komunikacijska mogućnost bolje transparentnosti pravosuđa. U cilju bolje transparentnosti početkom ove godine usvojena je komunikaciona strategija za sudove i sudski savjet 2024. do 2026. godine i akcioni plan za ovu godinu uz podršku zajedničkog programa Evropske unije i Savjeta Evrope.
U saradnji sa Programskom kancelarijom Savjeta Evrope i Centrom za obuku u sudstvu i državnom tužilaštvu, Vrhovni sud realizovao je projekat napredne obuke sudija potparola i članova sudskog savjeta, kao i dvodnevnu radionicu na kojoj su se, nakon skoro decenije, sastale sve sudije potparoli, članovi sudskog savjeta i predstavnici medija kako bi prepoznali i otklonili eventualne probleme u komunikaciji. Predstavnici Vrhovnog suda učestvovali su u radnoj grupi Ministarstva kulture i medija u radu na izmjenama tri medijska zakona koji su i usvojeni. Održavaju se redovni godišnji sastanci sa predstavnicima medija i NVO sektora. U protekloj godini sudije i savjetnici učestvovali su u svim obukama koje su bile predviđene planom Centra za obuku u sudstvu i državnom tužilaštvu kao i Upravi za ljudske resurse. U istom periodu potpisani su memorandumi sa nevladinim organizacijama CEMI, Građanska alijansa, Chemonex International, glavni implementator vlade Ujedinjenog kraljevstva za projekat inicijativa za vladavinu prava na Zapadnom Balkanu i Pravnim fakultetom Univerziteta Mediteran. Svoj doprinos aktivnim učešćem u projektu pravne klinike u službi ranjivih kategorija i grupa, koji je dio projekta povećanja sposobnosti za zaposlenje studenata prava kroz praktično obrazovanje NMLOS, dao je Vrhovni sud koji će nastaviti da održava saradnju sa Pravnim fakultetom Univerziteta Crne Gore, imajući u vidu potrebu za aktivnostima promocije rada u sudskoj vlasti. U tekućoj godini Vrhovni sud je objavio javne oglase za izbor pripravnika u crnogorskim sudovima, u martu za 41 pripravničko mjesto, u julu za 33, a uskoro će raspisati novi javni oglas, pa i sa ovog mjesta pozivamo zainteresovane kandidate da se pojave i izvrše prijavu i svoju pravosudnu karijeru započnu upravo u sudovima. Inicirani su brojni sastanci od strane Vrhovnog suda sa predstavnicima državnih organa i međunarodnih organizacija u cilju unapređenja stanja bezbjednosti u sudovima. Već godinama ukazujemo na potrebu formiranja službe za obezbjeđenje sudova, pravosudne policije, ali i podizanja nivoa bezbjednosti svih zaposlenih i građana koji imaju pristup sudovima. Pogotovo ako se uzmu u obzir brojne dojave o postavljenju bombi u sudovima, koje su, na sreću, bile lažne, i dalje ćemo insistirati na povećanoj bezbjednosti zgrada sudstva. Obilježavanje Crnogorskog dana sudstva dodatna je prilika da se nadležnim organima uputi javni poziv za bolje razumijevanje složenog koncepta bezbjednosti u objektima sudova, koja će rezultirati konkretnim, brzim i održivim rješenjima. Predstavnici Vrhovnog suda učestvovali su u radnoj grupi za izradu posebnog zakona, Zakona o pravosudnoj policiji, dali sadržane komentare na predloženi tekst i još uvijek očekujemo da radna grupa nastavi svoj rad. Dalji fokus sudova mora ostati na poboljšanju uslova rada, na ubrzane aktivnosti u pravcu izgradnje infrastrukturnih kompleksa za potrebe pravosuđa, kao i uspostavljanju novog informacionog sistema koji bi doprinio ujednačavanju i boljem praćenju nacionalne sudske prakse i prakse Evropskog suda za ljudska prava. Izazovi iz istorije crnogorskog sudstva i dalje postoje. U aktualnom trenutku građani Crne Gore traže pravdu po mjeri građana Evropske unije, u široj mjeri i sa većim pragom očekivanja. Dragi sudije, predsjednici sudova, uvažene zvanice, dozvolite da zaključim. Iza nas su godine izazova, ali one su ispred nas. Sudovi su pod veoma oštrom lupom javnosti i to prihvatamo jer smo tu prije svega zbog građana. Dostojanstvo sudije ne smije biti ugroženo u demokratskom društvu i državnom sistemu koje teži poštovanju svih međunarodnih standarda. Našim učešćem na polju izrade zakona, kojim će se definisati zarade i druga prava nosilaca pravosudnih funkcija, štitimo integritet, značaj i funkciju sudskog sistema. Opredijeljena zarada u skladu sa evropskim standardima najbolji je garant očuvanja finansijske samostalnosti i nezavisnosti sudija kao jedne od ključnih komponenti sveukupne samostalnosti i nezavisnosti sudstva. Zato pozivam predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti da poštuju mišljenje Venecijanske komisije, da ulože dodatne napore u postizanju konsenzusa na putu usvajanja najboljeg zakonodavnog rješenja kojim će se uspješno riješiti ovo pitanje.
Sudstvo se oslobađa blokada u komunikaciji sa javnošću i stupanjem sve više u javnost. Moramo da primijetimo da je sudstvo kao samostalna grana vlasti često pod spornim i neprimjerenim pritiskom političara, medija, raznih interesnih grupa nevladinog sektora. Svaka kritika je dobrodošla kada je argumentovana i konstruktivna i kao takvu mi ćemo je prihvatiti. Međutim, odlučno odbijamo svaki neprimjereni, nedobronamjerni i politički napad na sudski sistem. Naša odbrana mora biti stručno argumentovana, sa proaktivnim nastupom u informisanju, objavljivanjem odluka i postupanju svakog sudije koje je zasnovano na principima integriteta, profesionalnosti i odgovornosti. Sve predstavnike zakonodavne izvršne vlasti, činioce iz medija i nevladinog sektora, iskreno doživljavamo kao partnere u složenim procesima i vremenu u kojem živimo i radimo. Nadam se da će i oni shvatiti da sa sudovima moraju biti partneri u zonama naših odgovornosti i nadležnosti, a ne suprotstavljene strane, jer je cilj zaštita prava građana. Uvjereni da će sve sudije i sudska administracija časno, stručno i odgovorno doprinijeti pronalasku odgovora, Vrhovni sud Crne Gore čestita 29. oktobar, Dan crnogorskog sudstva, a gostima izražavam zahvalnost što su svojim prisustvom uveličali ovaj naš dan. Hvala.